Nakon više od 40 godina od kako je izgrađen Centar za kulturu i informisanje u Srebreniku, započeli su prvi ozbiljniji radovi rekonstrukcije ovog objekta koji je bio u prilično dotrajalom stanju, kako u funkcionalnom, tako i u estetskom smislu. Zajedničkim naporima gradske uprave, vlade Tuzlanskog kantona i menadžmenta ustanove obezbjeđena su značajna sredstva u ukupnom iznosu od oko 600.000 konvertibilnih maraka, a koja će biti iskorištena za projekte zamjene kompletne stolarije, zatim izradu termoizolacije i fasade, kao i za temeljitu rekonstrukciju velike kinosale Srebreničkog doma kulture. Ono što želim istaći jeste činjenica da mi je lično zadovoljstvo vidjeti da su evo svi ovdje prisutni izuzetno zadovoljni i tim aktom vlade i činjenicom da smo u prilici da danas svjedočimo ovim radovima i na određen način evo, u nekom svečanom duhu da razgovaramo onome što jesu dalje prioriteti ne samo Centra za kulturu nego i Srebrenika uopšte. Drago nam je da smo uspjeli završiti javni poziv, da smo dobili izvođača i evo da se nalazimo trenutno na terenu gdje vidimo da je izvođenje radova u toku, da smo na neki način bili taj kamen poticaja koji je izazvao lančanu reakciju ulaganja u ovaj Centar za kulturu gradu Srebrenika gdje je evo i gradsko vijeće i gradska uprava na neku naš način ulaganja vidjela mogućnost za ulaganje i iz vlastitih sredstava, te na taj način ćemo imati ulaganje u Centar za kulturu u iznosu oko 600.000 konvertibilnih maraka, dobiti energetski efikasan objekat. Još jedan bitan projekat koji je završen prije nekoliko dana jeste ispajanje objekta Centra za kulturu i informisanje na daljinski sistem grijanja iz gradske toplane u Srebreniku. Vrijednost ovog projekta je oko 55.000 konvertibilnih maraka, sredstva su obezbjeđena iz gradskog budžeta, osim stvaranja boljih uslova u samom domu kulture. Ovaj projekat ima i veliki ekološki značaj za cijelu gradsku jezgro, s obzirom na činjenicu da se ovaj objekt do sada zagrijavao na ugalj i bio je jedan od najvećih zagađivača zraka u strogom centru Srebrenika. Mi moramo istaknuti ovdje poseban značaj što će Centar za kulturu od ove godine biti upojen na gradsku toplanu koja se zagrijava iz biomase i što je ovo posljednja javna ustanova i posljednji javni objekat koji se upaja na tu gradsku toplanu i od ove godine Centar za kulturu, odnosno njihova kotlovnica, neće da zagađuje okolinu. I samim tim ovog dijela utopljavanja daje Srebreniku i daje ustanovi mogućnost da svi njeni građani, znači i koji posjećaju programe i koji izvode programe, to rade na sasvim ugodnijem i u boljem ambijentu i u boljim uslovima. Nakon završetka svih radova, objekat Centra za kulturu i informisanje Srebrenik napokon će dobiti sigurno sasvim jednu novu dimenziju, znatno bolje uslove za odvijanje sadržaja, energetsku efikasnost i sasvim ljepši izgled.